Poštovani gledalci, dobroveče iz Beograda u drugom Evrogolu u ovoj sezoni. Učinak naših klubova u prvoj rundi međunarodnih kupova sada možemo mirno konstatovati, ipak je bio skroman. Najubedljivija bila je Crvena zvezda, a Velež i Hajduk samo su za nijansu nadmašili svoje malo poznate rivale. Međutim, ono što je najvažnije, ove tri ekipe plasirale su se za dalje takmičenje. Vardar u duelu sa zvaničnim šampionom Evrope Portom nije bio sposoban da izbegne eliminaciju, što se ne može reći za Partizan, koji je uprkos svim nesrećama koje su ga zadesile u jučerašnjoj utakmici neprijatno iznenadio ne samo svoje navijače. Ali bilo je i drugih prijatnih kako i neprijatnih iznenađenja na stadionima širom Evrope, gde je odigrano više od 60 utakmica na kojima je postignuto preko 160 golova ili po utakmici nešto manje od 3 pogotka. Da pogledamo rezultate naših klubova koje su postigli juče. U Kupu šampiona Vardar Porto 0-3, istovetni rezultat kao i u prvoj utakmici, za dalje takmičenje plasirao se Porto. Kup pobednika kupova, Hajduk Alborg iz Danske 1-0, istovetno kao i u prvoj utakmici, ali zahvaljujući boljem izvođenju 11-teraca, 4-2, Hajduk ide dalje. U kupu UEFA, Trakija Crvena zvezda 2-2, u prvoj utakmici u Beogradu Crvena zvezda pobedila sa 3-0 i plasirala se za drugo kolo. Sion Velež 3-0, u prvoj utakmici u Mostaru, Velež je visoko porazio Švajcarce sa 5-0 i Velež ide dalje, Partizan, Fljamurtari 2-1, prva utakmica 0-2 i Fljamurtari ide dalje. U Skoplju Vardar je ponovio rezultat iz Portoa. 0-3 i 0-3 to su brojke koje se obično ne komentarišu ili ako se ponešto i mora izustiti, onda je dovoljno sve sažeti u dve reči. Razlika u klasi. Strelci su bili Sousa u 38. Magiljaš u 64. i Mađar u 65. minutu. Sigurno je da su fudbaleri Vardara, naročito u prvoj utakmici, mogli više da napadaju, a manje da se brane, jer tako bi ostavili znatno povoljniji utisak. Ovako je njihov boravak na međunarodnoj sceni bio ne samo epizodan, već i nezapažen. Ali u prilog objektivnosti morali bismo na kraju pomenuti još jednu činjenicu. Svaki jugoslovenski klub u ovom trenutku slabiji je od zvaničnog šampiona Evrope Portoa. U tom pogledu Vardaru se zaista ništa ne može zameriti. Evo nas sada u Splitu i kako nesigurno igra u prvenstvu, Hajduk je takav i u kupu pobednika kupova bio. Mnogo su se njegovi igrači mučili u želji da postignu gol. Verovalo se da Splićani u revanšu neće imati težak zadatak, ali su u drugom kolu, zahvaljujući boljem izvođenju 11-teraca i odličnom golmanu Zoranu Varvodiću, koji je potvrdio pravo majstorstvo u odbranama udaraca sa bele tačke. Vidjet ćemo Asanovićev pogodak iz 11-terca, koji je bio jedino postignut gol u regularnom vremenu. Evo trenutka kada je neko od danskih fudbalera igrao rukom u kaznenom prostoru i sudija Sadik Dedaj iz Turske, koji se nije proslavio deleći pravdu na Poljudu, vidjet ćemo, dosudio je 11-terac i Asanović, Aljoša Asanović, bio je siguran realizator. I evo jednog spornog momenta na sinoćnoj utakmici. Nedosuđen je pravilno postignut gol, strelac je bio Setinov, a samo sudija zna zašto ga nije priznao. U svakom slučaju, u ovoj situaciji, sudija Dedaj mnogo je pogrešio. I ovo su sada trenuci, odlučujući trenuci
splitske utakmice. Izvođenje 11 teraca, gde je junak večeri bio golman Varlović. Možda čujete i... U Plovdivu Crvena zvezda igrala je nerešeno sa Trakijom 2-2, u Beogradu bilo je 3-0 za Beograđane, koji su dokazali tako da su ipak bolja ekipa. U 37. minutu Đurović je doveo u vodstvo crveno-bele. To je gol koji je srušio sve nade Bugara. 37. minut, Žarko Đurović. Prethodno je prosinački dobro prošao, šutirao, do lopte je došao Đurović, najbolje se snašao i vodstvo Crvene zvezde, tada je bilo od 4-0, računajući i beogradsku utakmicu. U 55. minutu domaćin je izjednačio sa bele tačke, strelac je bio Pašev, a samo arbitar Germanakos zna zašto je dosudio i najstrožu kaznu. Posle utakmice izjavio da je navodno igrač Crvene zvezde Krđević igrao rukom, što je ovaj i potvrdio. Da. Bravo Stojanović, ali ponovo Pašev... Videli ste junaka utakmice u Plovdivu kada je Stojanović odbranio 11 terac. Uplašena je bila Crvena zvezda u trenucima kada je primila i drugi gol, strelac je bio Georgijev. Posle greške odbranbenih igrača Beograđana, zahvaljujući tome, Trakija je došla u vodstvo od 2-1. Toliko i Radovanović, jer je prosto poklonio loptu napadaču Trakije Georgiju Georgijevu. Ipak, pred sam kraj utakmice, Binić je uspeo da izjednači rezultat i konačan rezultat Trakija Crvena zvezda 2-2. Evo radosti za navijače Crvene zvezde. Binić je majstorski prevario golmana, istrčalo golmana Karatančeva. A u Sionu mostarski velež je pokazao drugo lice. Za razliku od sigurnosti na svom terenu, Mostarci su glatko izgubili u gostima sa 3-0. Ali ovako visoka pobjeda Švajcaraca golovima Brigera, Buderbala i Balea ipak nije bila dovoljna. Velež je sinoć razočarao, ali ipak je izborio plasman u drugo kolo Kupa UEFA. Reći za Partizan kako jučerašnju utakmicu jednostavno nije smeo da izgubi protivi se osnovnim zakonima sporta u kome je, a pogotovo u fudbalu, uvek sve moguće. Tako se i dogodilo da objektivno slabija ekipa Fljamurtarija umesto 5-6 primi samo dva gola, strelci Stevanović i Vokri, a da iz jedne jedine prilike njen napadač Kuždi remek pogotkom odluči pitanje konačnog pobednika. Problem naravno nije u beogradskom revanš susretu koji su Partizanovi fudbaleri sa izuzetkom jednog dva igrača odigrali u velikom stilu, već u onom prvom valonskom susretu kada su crno-beli bili neodgovorni i slabi poput većine naših timova kada su na gostovanjima. Očigledno Jusufiju i njegovim momcima biće potrebno još vremena da ustale formu. Rezultati tada verovatno neće izostati. Dok gledate kompletne rezultate u Kupu šampiona, evo imena klubova koji su se plasirali u drugo kolo. To su Porto, Rapid, Glasgow Rangers, Bordeaux, Bayern iz Minhena, Steaua, Anderlecht, Real iz Madrida, Xamax, PSV Eindhoven, Sparta iz Praga, Gurnik, Omonija, Aarhus, Lillestrøm i Benfica. A sada idemo u šetnju Evropom. Ovo su detalji iz Napulja, gde su italijanski Napoli i Real iz Madrida svoje veliko finale pre finala odigrali nerešeno 1-1. Španci idu dalje, zahvaljujući pobedi u prvom susretu od 2-0. Videli ste, Napoli je bodreno 90.000 svojih navijača, došao u vojstvo već u 9. minutu. Strelac je bio Giovanni Francini.
Imali su dakle Napolitanci sve, imali su pun stadion za razliku od Španaca koji su svoj meč igrali pred praznim tribinama zbog one kazne UEFA, ali opasni, lukavi Madriđani uspeli su da preko svog najboljih strelca i najboljeg igrača Emilija Butragenja izjednače u 44. minutu. Dakle, Napoli i Real Madrid 1-1, dalje ide Real, Maradonina četa je eliminisala. A evo nas sada već u Istanbulu gde su se sastali i odmerili snage Galatasaray i PSV Eindhoven koji iz prve utakmice ima 3 gola prednosti. Prvi gol za domaće postignut je već u 6. minutu, strelac je bio Tanju i to je bila radost fudbalera Galatasaraja koji su verovali da će moći da nadoknade prednost Holanđana. U 42. minutu Nilsson je u stvari postigao autogol i to je bio konačan rezultat ove utakmice. Galatasaraj PSV Eindhoven 2-0, za dalje takmičenje plasirao se PSV Eindhoven. Maçın skoru Galatasaray 2, Eindhoven 0. A u Sofiji zapadnonemački predstavnik u kupu evropskih šampiona Bayern u susretu sa Sredecom nije dozvolio iznenađenje i pobedio je golom Ludvika Kegla u 70. minutu. U prvom meču fudbaleri iz Minhena rešili su u svoju korist sa 4-0 i plasirali se za drugo kolo. U Briselu umalo iznenađenje. Anderlecht i Malme igrali su nerešeno 1-1, ali Belgijanci idu dalje zahvaljujući pobedi u gostima od 1-0. Videli ste prvi pogodak za Belgijance postigao je Verwoerd u 19. minutu, ali očigledno je da se ovaj igrač nalazio u offside poziciji. Utakmicu je posmatralo oko 18.000 gledalaca koji su ubrzo doživeli veliku neprijatnost, naime u 62. minutu Enkvist je šutirao ka golu Anderlechta, lopta je zakačila jednog od belgijskih igrača i odsela u mreži 1-1 i u preostalih 28 minuta Belgijanci su uložili velike napore, ne bili zadržali ovaj nerešen rezultat i plasirali se dalje. I evo rezultata takmičenja Kupa pobednika Kupova, mi ćemo vam pročitati timove koji su se plasirali u drugo kolo. To su Hajduk, Mechelen, Hamburger, Marsel, Ajax, Real Sociedad, Sporting Lisabon, Rovaniemen, Vlaznia, Dinamo iz Minska, Young Boys, Kalmar, Offi, Den Haag, St. Mirren i Atalanta. Jednu od ubedljivih pobeda u sva tri evropska kupa postigao je Hamburger Sportverein protiv luksemburskog Avenira. Na svom terenu pobedio je sa 3-0, gledate detalje, ovo je bio prvi pogodak Krota u 9. minutu, a u prvom meču zapadno-nemački tim je bio još ubedljiviji, tada je slavio sa 5-0. Na 2-0 povisio je Kalc u 72. minutu. A konačan rezultat, Hamburger Avenir 3-0, postavio je Labadija 8 minuta pre kraja utakmice. U Bukureštu svakako veliko iznenađenje gde su se sastali Dinamo i Mechelen iz Belgije. Gosti su i na stranom terenu slavili pobedu od 2-0. Prvi gol strelac Hopkins u 39. minutu. Igrao se 70. minut kada su gosti postigli konačan rezultat preko Den Boera. Dinamo Mechelen 0-2, dalje ide Mechelen. U Hagu fudbaleri Den Haga bili su bolji od predstavnika Mađarske Ujpeš Dože. Pobedili su sa 3-1, a prvi meč
Mađari su u Budimpešti dobili sa 1-0. Strelac prvog gola za Den Haag bio je Boere u 22. minuti. Zatim u 24. minutu nova radost za oko 12.000 gledalaca na gradskom stadionu u Hagu. Ponovo strelac Boere. Den Haag i Peždoža već je bilo 2-0. Ne toliko jak koliko precizan udarac Boerea. Obratite pažnju sada, ovo je možda jedan od najkomičnijih pogodaka u sva tri evropska kupa. Varga se zove igrač koji je zatresao sobstvenu mrežu i to je 3-0 za Den Haag protiv Ujpešta Dože, nekada znatno uspešnije mađarske ekipe u evropskim kupovima. Umela je Ujpešt Doža da se plasira i do četvrtfinala u evropskim kupovima, ali evo sada, posljednjih godina, obično bivaju eliminisani već u prvom kolu. I u 89. minutu Roštoš je smanjio rezultat, Den Haag Ujpešt Doža 3-1, slaba uteha za mađarsku ekipu koja je eliminisana već na startu kupa pobednika kupova. A u Innsbrucku oko 30.000 gledalaca imalo je prilike da se nagleda golova. Swarovski iz Tirola pobedio je Sporting iz Lisabona sa 4-2. Domaći fudbaleri došli su već u 16. minutu u gostvo golom Marka. Na 2-0 posle ove akcije u drugom poluvremenu izjednačio je Rošer. Samo 4 minuta kasnije, Sporting iz Lisabona golom Sealija smanjio je rezultat na 2-1. U 67. minutu gosti su izjednačili na 2-2, a strelac je bio Kaskavel. 2 minuta kasnije, Tirol je došao u vodstvo pogotkom Peceja. Konačan rezultat, Swarovski Tirol Sporting iz Lisabona, postavio je Lindsmajer u 85. minutu, 4-2. Dalje ide Sporting iz Lisabona, a imali smo prilike da vidimo i našeg reprezentativnog golmana Ivkovića na golu Tirola. I evo dok pratite rezultate Kupa UEFA, da vam kažemo timove koji su se plasirali za dalje takmičenje. To su Crvena zvezda, Velež, Fljamurtari, Aberdeen, Bizmut, Utrecht, Espanjol, Dinamo iz Moskve, Borussia iz Dortmunda, Verona, Honved, Dundee United, Spartak iz Moskve, Vitkovice, Turun, Brondby, Briž, Werder, Panathinaikos, Viktorija, Milan, Juventus, Chaves, Toulouse, Inter, Bayer iz Leverkusena, Dinamo iz Tbilisija, Gimareš, Barcelona, Beveren i Spartak, a jedini susret koji je još u toku, to je između Spore i Feyenoorda. U Barceloni Espanyol je visoko porazio Borussiju iz Mönchengladbacha, čak 4-1 u revanš susretu, a i u prvom meču slavili su Španci, ali minimalno sa 1-0. Prvi pogodak za Espanyol postigao je Ernesto Valverde u 30. minutu, a na 2-0 povisio je Inaki Perez u 45. U nastavku susreta Španci su igrali jednako efikasno, na ovom teškom, raskvašenom terenu i u 50. minutu Juan Golobart je postigao treći gol za Espanyol. U 54. minutu u strelce se upisao i Michel Pineda. U tom trenutku
bilo je 4-0 za Espanjol, a u 59. minutu najbolji strelac igrač Borussia iz Mönchengladbacha Uwe Rahn smanjio je na 4-1. U Gimarešu portugalska Vitoria pobedila je Tata Banjusa 1-0. Ovim pogotkom Kipulua u 72. minutu, a kako je prvi meč završen nerešenim rezultatom 1-1, Portugalci idu dalje. U Utrehtu domaći Utreht i Lask rešavali su ko će ići dalje, jer prvi susret završen je bez golova 0-0. Prvi gol za domaće postigao je Van Loen u 23. minutu i to je bilo vojstvo Utrehta. Susret je odigran pred oko 16.000 gledalaca. To je ujedno bio i rezultat poluvremena, da bi u drugom delu, u 48. minutu, Štajman postavio konačan rezultat, Utrecht-Lask iz Linca 2-0. Dalje ide Utrecht. U Stokholmu švedski prvoligaš AIK Stockholm poražen je od poljskog tima Vitkovice sa 2-0 i eliminisan je. Prvi meč završen je nerešenim rezultatom 1-1. Poljaci su došli u vojstvo u 61. minutu golom Stanislava Dostala, a sve dileme razrešio je Zbigniew Hołska u 77. minutu. Vitkovice su pobedile 2-0 i plasirale se u drugo kolo kupa UEFA. A ovo su sada već detalji susreta Okser Panathinaikos. Domaći futbaleri došli su u vojstvo u 23. minutu, strelac je bio Dutuel, 1-0. Grčki predstavnik u 31. minutu preko Vasilojuja izjednačio je na 1-1. 10 minuta kasnije Kantona je doveo domaće u vojstvo od 2-1. U 44. minutu još jedno iznenačenje, ovoga puta Saravakos Okser Panathinaikos 2-2. I konačan rezultat, 17 minuta pre kraja utakmice, postavio je karte Okser Panathinaikos 3-2, za dalje takmičenje plasirao se Panathinaikos. U Milanu jedan od dva tamošnja prvoligaša, Inter, pobedio je turskog predstavnika Bešiktaš sa 3-1, u prvom meču bilo je 0-0. Dakle, Italijani su se plasirali u drugo kolo UEFA Kupa, mada su Turci došli u vodstvo u 15. minutu golom Fejaza. Naravno, pred oko 20.000 svojih navijača, Italijani nisu ni pomišljali na predaju. I evo vidite, Altobelli, iskusni, vešti Altobelli, u 36. minutu je izjednačio rezultat. A onda, samo minut pre kraja prvog dela susreta, još jednom na sceni je Altobelli. I bilo je tada već 2-1. Zahvaljujući vrednom požrtvovanom Altobelliju, Italijani su mirno ušli u nastavak utakmice, već tada imali su povoljan rezultat, ali napadali su i dalje i 4 minuta pre kraja susreta Serena je postavio konačan rezultat, Inter Bešiktaš 3-1. Golman Bešiktaša je nekadašnji Partizanov golman Rade Zalad, ali nije imao mnogo sreće. A evo drugog milanskog predstavnika u kupu UEFA, fudbalera Milana, koji su igrali u Lečeu, jer njihov stadion je kažnjen, stadion San Siro, zbog incidenata koji su prošle godine usledili na utakmici sa francuskim Brižom. Ovo je susret između Milana i Sportinga iz Hikona. Interesantno je za nas Jugoslovene, utakmicu je sudio poznati jugoslovenski internacionalac Zoran Petrović, koji je i dosudio 11-terac u 21. minutu, koji je u gol pretvorio Pietro Paolo Virdis. 1-0 za Milan. U 43. minutu, opet iz prekida, ovoga puta iz slobodnog udarca, Gulit je povisio vodstvo fudbalera Milana na 2-0.
odvažan je sudija Zoran Petrović bio, jer je u posljednjem minutu prvog poluvremena, evo vidite, to je ta akcija, dosudio još jedan prekršaj, najstrožu kaznu u korist fudbalera Milana, i Virdis je udarcem sa bele tačke postavio konačan rezultat susreta, Milan Sporting iz Hihona 3-0. Dalje ide Milan jer je prvu utakmicu izgubio sa samo jednim golom. I eto,